Đužica Jovčić najprije se dobro informisala o vakcinaciji protiv humanog papiloma virusa, a onda ona i njen suprug više nisu imali dilema. Vakcinisali su starijeg sina jer je to, kako je rekla, u interesu zaštite zdravlja njihovog djeteta. Vakcinisala smo dječaka, 13 godina je star, odlučili smo se na taj potez zato što smo htjeli da bude zaštićeno, prije toga nismo bili informisani, mislili smo da je ta vakcina bitna samo za djevojčice, ali kada smo se malo bolje informisali odlučili smo se da ga ipak vakcinišemo, planiramo i mlađeg dječaka koji sad ima 6 godina kad bude u uzrastu za vakcinaciju i njega da vakcinišemo. Vakcinacija protiv HPV-a u Republici Srpskoj počela je prije dva mjeseca. U Prijedoru se obavlja u higijensko-epidemiološkoj službi. Pravo na besplatnu vakcinaciju imaju djeca oba pola uzrasta od 11 do 14 godina, a svako djete koje započne vakcinaciju do 15. rođendana ima pravo da besplatno dobije i narednu dozu do kompletiranja vakcinacije zašto od 11. do 14. godine u suštini najbolja zaštitna zaštita je 100% zaštita ukoliko se primi vakcina pre seksualnih stupanja u seksualne odnose. Iako može da se primi ta vakcina i poslije toga, zato kažemo od 15. do 45. godine, s tim da ta onda zaštita više nije u tako velikom procentu nego do 70%. U Institutu za zaštitu zdravlja Republike Srpske podsjećaju na važnost vakcinacije protiv HPV-a koja se odavno primjenjuje u drugim zemljama. Oko 200 žena u Republice Srpskoj godišnje oboli od karcinoma grlića materice kao jednog od najčešćih malignih bolesti koje pokreće HPV virus dok oko 50 njih umre. Kada smo već dobili, kada imamo priliku da dobijemo ovako značajno sredstvo, mislim da moramo iskoristiti tu priliku i, i, i da e, iskoristimo sve benefite koje vakcina daje i da zaista napravimo uticaj. A uticaj mož, kakav može vakcina da napravi, zajedno sa screeningom, vidimo iz drugih zemalja. Ova vakcina se koristi već 15 godina u nekim zemljama i e, imamo jako puno rezultata koji su sada vidljivi kroz studije i kroz podatke koje dijele te zemlje koje koriste. Neke od tih zemalja su gotovo potpuno eradikovale karcinom galiće materice. Iz Prijedorskog doma zdravlja obaveštavaju roditelje da će u narednim danima ovlašteni zdravstveni radnici ove ustanove obavljati telefonsko pozivanje i zakazivanje zainteresovanih za vakcinaciju kako bi se izbjegla mogućnost da zbog nedovoljne informisanosti neko dijete propusti mogućnost besplatne vakcinacije. Sve dodatne informacije o procesu i značaju vakcinacije protiv HPV-a mogu se dobiti na brojeve telefona 052 238 104 i 066 7057. 747 kao i na internet stranici domzdravljaprijedor.ba